Nalazimo se u javnom preduzeću Regionalna sanitarna deponija. Imam veliko zadovoljstvo da razgovaram sa direktorom ovog javnog preduzeća, Nebojšom Ivanovim. Dobro jutro, još jednom veliki pozdrav. Pitala sam vas kad sam ušla, ima li posla? Kraj godine je vreme kada se negde pravi presek i pretpostavljam završavaju neki poslovi koji su bili ključni. Kakva je za deponiju bila 2019. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Ja se radujem što imamo mogućnost danas da napravimo određenu rekapitulaciju na kraju 2019. kako i na koji način smo realizovali naše programe i planove u 2019. godini, šta nas to očekuje, što smo planirali i što radimo u 2020. godini. Nekako uvijek na kraju godina je maksimalna angažovanost, s dva razloga. Prvo, završavamo godinu, završavamo 2019. i onda pokušavamo maksimalno sve stvari koje smo planirali realizujemo, a pre toga i na kraju godine izrađujemo planove i programe kako i na koji način da budemo angažovani kao javno preduzeće Regionalne sanitarne deponije u 2020. godini. Zbog toga je, da kažem, određena i fina svečana atmosfera pre novogodišnjih i božićnih praznika, ali i napeta da sve to do 30. 31. dovedemo do kraja. Kada govorimo o 2019. godini, ja hoću da kažem dve stvari. Prvo u finansijskom smislu i drugo u smislu kako i na koji način smo realizovali program poslovanja koji je usvojen decembra meseca 2018. za 2019. godinu. Mi kao javno preduzeće, čiji osnivač je najvećim udjelom grad Pirot, negde oko 67%, 70% i ostale opštine, realizujemo politiku grada Pirota u oblasti upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota i na teritoriji Pirotskog okruga. Što se tiče prvog elementa u finansijskom smislu, ja mogu da konstatujem sa zadovoljstvom da mi smo programom poslovanja za 2019. godinu planirali ostvarenje dobiti negde, neoporezovane dobiti negde oko 3,5 miliona, a sada sa projekcijama mi ćemo 2019. godinu, poslovom 2019. godinu da završimo sa dobit negde oko 14 miliona dinara, što predstavlja profit na bruto margina negde oko 25%, koje je izuzetno visoko i izuzetno uspešno u poslovanju bilo kog privrednog subjekta, pogotovo javnog preduzeća. I kada kažem javno preduzeće Regionalna deponija Pirot ostvaruje dobit, normalno ostvaruje dobit iz razloga što vrlo racionalno posluje u odnosu na mnoge druga preduzeća sličnog tipa u Srbiji kao Regionalne sanitarne deponije, i ta dobit od 14 miliona dinara biće upravo investirana u izgradnju i druge ćelije, liniju za sekundarnu separaciju, tako da dobit koja se ostvari u poslovanju se investira dalje u razvoju sistema upravljanja otpada i na taj način ne opterećujemo budžet grada Pirota ili budžet ostalih lokalnih samouprava. Drugi deo, kako i na koji način smo drugi segment u fizičkom obimu poslovanja, kako smo realizovali program poslovanja za 2019. godinu, mogu da kažem da smo isto zadovoljni, zahvaljujući angažovanju i nadzornog odbora i rukovodstva grada Pirota i mojih saradnika u javnom komunalnom preduzeću Regionalne sanitarne deponije. Mi smo uspešno realizovali program poslovanja u 2019. godinu. A to znači da smo sve planirane aktivnosti skoro završili. Mi smo, zahvaljujući podršci, finansijskoj podršci Ministarstva zaštite životne sredine, uradili prvu fazu za liniju za sekundarnu separaciju, što podrazumeva da smo izgradili komplet halu, negde u vrednosti oko 60 miliona dinara, i sada nas očekuje druga i treća faza, da bi na kraju, do kraja 2019. godine imali instaliranu liniju za sekundarnu separaciju. Upravo ta izgradnja hale za liniju za sekundarnu separaciju je, da kažem, bila naša preokupacija i naš prioritet. Tokom 2019. godine mi smo montirali automatsku meteorološku stanicu koja funkcioniše, to je bila marta meseca 2019. godine, i koja je vrlo značajna ne samo za naše poslovanje, za lokalnu zajednicu je značajna, za Republički hidrometeorološki zavod, i to nas svrstava u red odgovornih subjekata koji adekvatno se odnose prema uredbi o upravljanju otpada i normalno prema široj društvenoj zajednici. Mi smo tokom 2019. godine, da bi stvorili kapacitete, poslovne i tehničke kapacitete za adekvatan rad u okviru javnog komunalnog preduzeća Regionalne sanitarne deponije, dogradili poslovni prostor negde oko 80-90 kvadrata. Upravo sada ga i opremamo, tako da ćemo u 2020. godine imati dograđeni novi poslovni prostor koji omogućava, pored administrativnog prostora, za moje saradnike, za zaposlene, imamo i
salu koja je urađena i ta sala upravo je sa svim elementima opremanja biće, namjena je da bude i edukativni centar u budućnosti za upravljanje otpadom za jugoistočnu Srbiju. To nam je u programu, u srednjoročnom programu poslovanja i ja se nadam da ćemo uspešno i tu taj segment tokom narednih godina završavati. To su i zadnji element koji hoću da kažem, koji je za mene vrlo bitno i kojim se ponosimo. Regionalna sanitarna deponija tokom 2019. godine na jedan način nije negativno uticala na životnu sredinu. Znači, mi nismo negativno uticali na vazduh, podzemne vode, procedne vode, zemljište, redovno laboratorije, licencirane laboratorije vrše ispitivanje i svi podaci koji te laboratorije nam prezentuju su dozvoljeni, ispravni i taj izveštaj redovno šaljemo Agenciji za zaštitu životne sredine. Za mene je to značajno da nemamo negativan uticaj, upravo i to je suština regionalne sanitarne deponije koje se razlikuje od smetlišta. E sada, što se tiče 2020. godine, mi smo predlog poslovanja, nadzorni odbor je usvojio predlog poslovanja, taj program poslovanja za 2020. godinu upravo naći će se na sednici Skupštine grada Pirota za dobijanje saglasnosti koji iziskuje zakon o javnim preduzećima i osnovni elementi u programu poslovanja za 2020. godinu su sledeći. Prvo, očekujemo da normalno uz podršku, finansijsku podršku Ministarstva zaštite životne sredine budu obezbedjena sredstva i da do kraja 2020. godine bude završena komplet neophodna infrastruktura za oko hale za liniju za sekundnu separaciju, nabavljena i montirana oprema za liniju za sekundnu separaciju. Tokom 2020. godine očekujemo da bude definitivno realizovani projekat primarne selekcije komunalnog otpada koji se finansira od strane Evropske komisije iz programa IPA 2017. Ja uporno ponavljam, znači sredstva su obezbedjena, memorandum između Vlade Republike Srbije i Evropske komisije je potpisan u obezbedjenju 1.400.000 € za primarnu selekciju za Pirotski okrug i očekujemo da Ministarstvo finansije raspiše centralnu javnu nabavku i da tokom 2020. godine implementiramo primarnu selekciju na području grada Pirota. Znači imat ćete mnogo posla u narednoj godini, mora se priznati. Sledeće koje je vrlo značajno, mi upravo sada je završen projekat sanacije rekultivacije smetlišta. Mi očekujemo da januar i februar na taj projekat dobijemo saglasnost od strane Ministarstva zaštite životne sredine i normalno shodno zakonu izgradnju i planiranju da idemo u dobijanju dozvole. Taj projekat je finansiran, projektno-tehnička dokumentacija za sanaciju i rekultivaciju smetlišta je finansirana od strane Ministarstva zaštite životne sredine i očekujemo da apliciramo grad normalno i deponija, pošto krajem deponija realizuje program poslovanja, apliciramo za finansijska sredstva za sanaciju i rekultivaciju smetlišta na području, to je poseban program iz Zelenog fonda za sanaciju i rekultivaciju smetlišta na teritoriji Republike Srbije. Ovih dana je upravo i završena javna nabavka za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju kompostane. Očekujemo da do kraja ovog meseca bude i potpisan ugovor između grada i projektanta u izradu projektno-tehničke dokumentacije. Rok je da projektno-tehnička dokumentacija se uradi do kraja juna meseca i sa usvajanjem projektno-tehničke dokumentacije shodno proceduri koje predviđa zakon, imat ćemo projekat izgradnje kompostane, tako da posle juna, jula meseca možemo iza njega da apliciramo i prema Ministarstvu zaštite životne sredine i prema IPA, prema Evropskoj komisiji kroz IPA 2019-2021. godine. I najznačajnije koje počinjamo i investiramo iz sopstvena sredstva, to je dogradnja druge ćelije deponije, jer kapacitet prve ćelije deponije je negde do avgusta meseca 2022. godine. Mi smo jedan značajan deo investicije tokom 2018. godine završili, radili armirano-betonski kolektor i program je da tokom 2020. godine završimo najvećem delu zemljene radove na iskop, negde oko 140.000 kubika treba da se izvrši iskop za izgradnju druge ćelije, 21. 22. da se završi druga ćelija, tako da juna, jula, meseca 22. godine imamo i drugu ćeliju koja omogućava deponovanje komunalnog neopasnog otpada negde za narednih 12 do 14 godina, koje to produžavamo, znači vek trajanja deponija do 35. 36. 37. godine, koje na
Znači, odgovorno naše razmišljanje i kao deponije, kao grad, kao rukovodstvo grada Pirota, da obezbedimo da Pirot u budućnosti ima bezbedno, sigurno odlaganje komunalnog otpada. I projekat koji bit ćemo ponosni, jer bit ćemo jedina sanitarna deponija koja je to uradila do sada i u tokom 2020. godine, pošto sama deponija se nalazi negde na 4-5 km od gradske sredine, sama deponija se nalazi na 500 metara od paralelnog puta ili autoputa, mi ćemo sledeće godine da montiramo liniju za automatsko pranje i dezinfekciju kamiona sa smećara. Mislim da smo to sagledali, to nas obavezuje uredba, mi smo sagledali da je, ajde grubo da kažem, da je zločin bukvalno kamioni sa tela deponija da idu u gradsku sredinu, a mi dnevno imamo negde oko 25 do 30 kamiona i hoćemo da svi kamioni čim napuste deponju, čim napuste telo deponje, budu donji stroj opran, dezinfekovan, tako da u budućnosti nemamo taj problem. To su otprilike srž stvari koje hoćemo da realizujemo tokom 2020. godine. Za to imamo kapacitet u ljudskom i tehničkom potencijalu u okviru deponije, imamo podršku, to je program, upravo i program grada Pirota u realizaciji u toj oblasti, imamo podršku od strane Ministarstva zaštite životne sredine, jer budžet Ministarstva zaštite životne sredine je drastično povećan za 2020. godinu. Ja očekujem kada pravimo rekapitulaciju decembra meseca u ovo vreme 2020. godine da sa zadovoljstvom konstatovaćemo da sve te stvari smo završili. I na kraju, ako mi dozvolite, na kraju, hoću svim vama, pre svega kao televiziji koja redovno prati, koja je vrlo, da kažem, aktivna u toj oblasti, jer oblast zaštite životne sredine i upravljanja otpadom i otpadnim vodama bez javnosti, bez učešća građana, bez učešća nevladinog sektora ne može do kraja da bude adekvatno realizovan. Hoću da se zahvalim vama za 2019. godinu što smo imali određenu kooperativnu saradnju u tom delu, što ste bili zainteresovani maksimalno za tu oblast, a svim građanima i vama da poželim uspešnu 2020. godinu, građanima grada Pirota i Pirotskog okruga da poželim srećnu, nasmejanu 2020. godinu. Bože da bude jedan predivan praznik 2020. godine za sve nas, za građane grada Pirota, Pirotskog okruga, koji će da unese više osmeha, više radosti i zdravlja u svim kućama. Hvala vam na ovim lepim čestitkama i mi vama želimo uspešno, ako ne isto uspešno, bar još uspešniju 2020. godinu i nastavit ćemo u svakom slučaju saradnju. Imali smo izuzetnu saradnju ove godine kroz jutarnji program. Upravo su naši gledalci mogli da se informišu o svemu što radi regionalna deponija Pirot. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.